I ova pjesma koju smo čuli, još mnoge druge, meni drage i važne, iza njih u autorskom smislu stoji netko koga ću ja sada pozvati da mi se pridruži u ovoj posljednjoj, meni jako dragoj pjesmi. Međutim, nekako životno čini mi se da sam mu mnogo više, osim zbog prekrasnih pjesama, zahvalna zbog prekrasnog, prevelikog, pravog prijateljstva i ljudskosti koju dobijam na poklon od njega. Dakle, tu je uz mene moj dragi kolega, prijatelj i autor, gospodin Tonči Huljić. Hvala najljepša, hvala od srca.